Боже, упомощь ми при Твеци. Господине, помилуй нами, помогне. Слава Отцу и Сину и Духу Святому. Како бяше на почетку, тако и сада и назда, и у веке векова. Кто так очень мил, около отца небес.
sluge muega coga podupire, iza branica moga milenica duše moje, na njega sam duha svoga izlio. Blago čovjeku koji se boji gospodina, i koji uživa u naredbama njegovim. Možno će ubiti na zemlji potomstvo, na pravedno će pokoljenju moći imati blagoslov. Blagostanje i bogatstvo bit će u domu njegovu, njegova pravednost ostaje do vijeka. Čestiti vas i željko svjetlost u glavi, milosti, milosrdan i pravedan gospodin. Dobro je čovjeku koji je milostivi daje uzdaja, koji poslove svoje obavlja pravedno. Do vijeka neće on posvrnuti, u vječno veće spomenu biti pravedni. Žalostne se vijesti neće bojati, stalo je njegovo srce, uzdaju se u gospodina. Postojano je srce, više se ne boji, neprijatelje svoje prezire. On rasitno dijeli daje sirotini, pravednost njegova ostaje do vijeka, njegovo će se čelo slavno uzdići. Ljutito će to gledati bezbožni, škrguta će zubima i meluti, propast će žena opaki. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Evo sluge mojega koga podupire, izabranika moga miljenika duše moje, na njega sam duha svoga izlio. Zaplaču mi gospodin podario jezi, njime ću ga slaviti. Velika su i čudesna djela tvoja, gospodine Bože sve na radu. Pravedni su istiniti putovi tvoji, kralju naroda. Ko da te se ne boji, gospodine, ko da ne slavi ime tvoje, ti si jedini sveme. I zato svi će narodi doći i klanjati se pred tobom, jer se očito lako pravedna djela tvoja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, zaplaču mi gospodin podario jezi, njime ću ga slaviti. Iz knjige proroka Izaije. Dadeš li kruha gladnome, nasitiš li potlačenog, tvoja će svjetlost zasjeti u tami, gospodin će te voditi bez prestanka,
sitit će te u sušnim krajevima i bit ćeš kao vrt zaljeven, kao studenac kojemu voda nikad ne presuši. Nikad neće pasti u zaborav, uspomena njegova. Nikad neće pasti u zaborav, uspomena njegova. Ime će mu živjeti od pokoljenja do pokoljenja, uspomena njegova. Slava Otcu i nikad neće pasti u zaborav, uspomena.